Otkrivenje Jovanovo, prva glava. Uvod. Otkrivenje Isusa Hrista, koje mu dade Bog da pokaže svojim služiteljima šta ima uskoro da se zbude, te pokaza i po svom anđelu posla svome služitelju Jovanu, koji je posvjedočio riječ Božju i svjedočanstvo Isusa Hrista sve što je video. Blažen je ko čita i blaženi su koji slušaju reči proroštva i drže što je u njemu napisano, jer je vreme blizu. Uvodno pismo. Jovan na sedam crkava u Aziji. Blagodat vam i mir od onoga koji jeste i koji beše i koji će doći i od sedam duhova koji su pred njegovim prestolom i od Isusa Hrista koji je verni svedok, prvenac od mrtvih i vladar nad zemaljskim carevima. Onome koji nas ljubi i koji nas je svojom krvlju izbavio od naših grehova i učinio nas carstvom, sveštenicima, Bogu i Ocu svome, njemu slava i vlast u sve vekove. Amin. Evo, ide sa oblacima i gledat će ga svako oko i oni koji ga probodoše i kukaće za njim sva plemena zemaljska. Da, amin. Ja sam Alfa i Omega, govori Gospod Bog, koji jeste i koji beše i koji će doći, svedržitelj. Ja, Jovan, vaš brat i saučesnik u nevoljama i carstvu i trpljenju u Isusu, obrekoh se na ostrvu koje se zove Patmos zbog reči Božje i svedočanstva Isusova. U dan Gospodnji zaneh se i čuh za sobom snažni glas kao zvuk trube, koji govoraše: zapiši u knjigu što gledaš i pošalji na sedam crkava, u Efes, i u Smirnu, i u Pergam, i u Tijatiru, i u Sard, i Filadelfiju, i Laudikeju. I obazreh se da vidim glas koji govoraše sa mnom. I kad se obazreh, videh sedam zlatnih svećnjaka i posred svećnjaka nekoga nalik na sina čovečeg, obučenog u dugu haljinu i opasanog zlatnim pojasom po prsima. Njegova glava i njegove vlasi behu bele, kao bela vuna, kao sneg, i oči njegove kao plamen vatreni, i noge njegove kao u peći zažareni metal, i glas njegov kao huka mnogih voda. U svojoj desnoj ruci imao je sedam zvezda i iz njihovih usta izlazaše mač oštar s obe strane i njegovo lice beše kao što sunce sija u svoj sili. I kad ga videh, padoh pred njegove noge kao mrtav i stavi svoju desnicu na me govoreći: ne boj se, ja sam prvi i posljednji, i živi, i bijah mrtav, i vidi, živ sam u sve veke, i imam ključeve od smrti i od ada. Napiši dakle što si video, i što jeste, i što će biti posle toga. Tajna sedam zvezda koje si video na mojoj desnici i sedam zlatnih svećnjaka. Sedam zvezda su anđeli sedam crkava, a sedam svećnjaka su sedam crkava.